1. februara pre 91. godinu u Prijepolju se pojavio prvi broj lista pod nazivom Sandžak, koji je izlazio dva puta mesečno. Vlasnik i urednik lista bio je Milivoje Žugić, koji je, da bi izbjegao gašenje, listu promenio ime u Raška. Pod ovim nazivom izlazio je godinu dana, da bi opet pod pritiscima promenio ime u Novi Sandžak. Kako bi obezbedio financijska sredstva za štampanje novina, Žugić je prodao i deo svoje očevine u Mioskoj, gde je i sahranjen. Tradiciju novinarstva na ovim prostorima 1. marta 1952. godine nastavlja list pod nazivom Glas Polimlja, koji godinu dana kasnije kao troopštinsko glasilo opština Prijepolje, Nova Varoš i Priboj menja naziv u Polimlje, a njegov prvi broj potpisao je urednik, profesor Prijepoljske gimnazije Slavko Penca. Poslednji broj ovog troopštinskog lista pojavio se na kioscima 27. januara 1979. godine, kada su voljom birokratskih struktura od jednog troopštinskog napravljena tri opštinska lista. 2007. godine javno informativno preduzeće Polimlje prodato je za 1000 evra. Značajan trag u prijepoljskom novinarstvu ostavilo je i Radio Polimlje, koje se prvi put oglasilo 29. aprila 1974. godine. Bio je tada među 24 lokalne radiostanice u Srbiji. Omiljeni prijepoljski radio sa vestima, emisijama, biranom muzikom i čestitkama trajao je do 1. septembra 2008. godine, jer godinu dana ranije na konkursu radio difuzne agencije nije zadovoljio svojom dokumentacijom pa je ostao bez frekvencije. Dostojno su obeležavani jubileji novinarstva 1972., 1992. i 2002. kao izlazak iz štampe 1000. broja Polimlja 1977. godine. Prošle godine, na dan kada je 1. februara 1932. godine, Milivoje Žugić pokrenuo Sandžak, u Prijepoljskom muzeju je otvorena multimedijalna izložba 90 godina novinarstva u Prijepolju, autora Milana Cmiljanovića, dugogodišnjeg novinara Lista Polimlje. Svoj doprinos obeležavanju ovog vrednog jubileja dala je i televizija Forum. Direktorka i glavna i odgovorna urednica Mileva Malešić napravila je dokumentarni film 90 godina novinarstva u Prijepolju uz podršku Ministarstva kulture i informisanja u okviru projekta Kultura je večna, a život kratak. Isti film je dobio specijalnu nagradu Žika M. Jovanović za doprinos istoriji štampe i novinarstva od Udruženja novinara Srbije. Sa novinarske njive, koju je daleke 1932. godine uzorao Milivoje Žugić, štampajući prve novine, 9 decenija kasnije slatke i gorke plodove ubiraju kako poslanici novinarske profesije, tako i građani i građanke Prijepolja.